Opštinsko udruženje pčelara Jedinstvo Stara Pazova je prošlu godinu ocenilo kao veoma uspešnu. Na godišnjoj skupštini je usvojen izveštaj o radu u prethodnoj i plan rada za ovu godinu koji je podneo predsednik Ljubiša Šandar uz naglasak da raduje činjenica što među 40 aktivnih članova imaju oko 10 novih, prvenstveno mlađih. Podmlađivanje članstva, poboljšanje zaštite zdravlja pčela i promocija pčelarstva nalaze se među glavnim ciljevima za ovu godinu. I dalje produbljujemo saradnju sa našom okolinom, znači sa našim sugrađanima, znači da ih učimo pčelarstvu, šta je to, koliko je značajno za našu lokalnu sredinu i da sve to kroz saradnju, još dublju saradnju sa lokalnom samoupravom radimo na poboljšanju okruženja kako za pčele, tako i za ljude. Mi smo zacrtali jedan cilj da što više radimo na pošumljavanju nekih površina, zemljišta na teritoriji opštine Stara Pazova sa medonosnim biljem i drvećem. Udruženje pčelara ima dobru saradnju i podršku opštine Stara Pazova i predsednika Đorđa Radinovića koji je podržao i ovaj skup. Također su usvojeni i finansijski izveštaji za 2022. i 2023. godinu. A dugogodišnji pčelar iz Golubinaca Slobodan Ivančević je ovom prilikom održao predavanje o tehnologiji uzimljavanja pčela u susret klimatskim promenama kojima se treba prilagoditi kako bi se opstalo, poštujući pri tome prirodnu tehnologiju samih pčela. Čovjek kao čovjek je otišao daleko od prirode, tako da uzimljuje na neke načine koji nisu po volji, da kažem, pčeli, tako da po čitavom svetu, da kažem, izumire na hiljade i hiljade pčeljnih zajednica upravo nepravilnom tehnologijom uzimljenja. Do kraja marta u planu je još nekoliko stručnih predavanja, a u najavi su i edukacije za građane.